I ove godine se vidimo na četvrtoj poredu humanitarnoj sedmici umjetnosti u gimnaziji Banja Luka od 4. do 9. novembra. Zadatak glume je da bude ogledalo prirode, da Verlini pokaže njeno sopstveno lice, porok u njegovu rođenu sliku, a samom sadašnjem pokolenju i biću njegov oblik i otisak. 4. novembar, ponedeljak, večer predstave. Sve se događa prvi put, ali na vječni način. Onaj što čita moje riječi, izmišlja ih. Veče poezije, 5. novembar, utorak. Srijeda, 6. novembar, veče filma i fotografije. Četvrtak, 7. novembar, veče pop kulture. Petak, 8. novembar, veče plesa. Subota, 9. novembar, muzičko veče. Vidimo se. Avangardom protiv kiča i šunda. Yeah, boy!